Kada je reč o nasilničkoj vožnji, 16 vozača je isključeno iz saobraćaja zbog upravljanja vozilom u stanju potpune alkoholisanosti. Dva su isključena zbog više prolazaka na crveno svetlo semafora u razmaku manjem od 10 minuta. Jedan vozač isključen je iz saobraćaja zbog preticanja kolone vozila preko pune linije, a jedan jer je na autoputu Šid Beograd u Surčinu upravljao vozilom brzinom od 224,5 km na čas. Šest vozača koji su isključeni iz saobraćaja zbog nasilničke vožnje istovremeno su činili i druge prekršaje, od kojih je četvoro upravljalo vozilom bez vozačke dozvole. Najveći broj vozača isključeni saobraćaja zbog nasilničke vožnje je iz Beograda, ukupno 7. Kada je reč o upravljanju vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, 15 vozača je isključeno iz saobraćaja zbog upravljanja vozilom pod dejstvom kanabisa, a 3 zbog upravljanja vozilom pod dejstvom kokaina. Kod 7 vozača kontrolom je utvrđeno prisustvo više vrsta psihoaktivnih supstanci u organizmu. 11 vozača isključenih iz saobraćaja zbog ovog prekršaja istovremeno su činili i druge. 11 vozača bili su mlađi od 24 godine, od čega su 2 bili maloletni. Najveći broj vozača, 12, isključen je iz saobraćaja zbog upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci u Beogradu, dok su u Kragujevcu, Kruševcu i Subotici iz saobraćaja isključena po 3 vozača.